Bosna i Hercegovina danas je jednako izložena lošim namjerama naših dušmana kao i pred agresiju 92. godine. Oni isti koji su zagovarali podjelu Bosne i Hercegovine kroz dogovore Tuđmana Miloševića, danas to zagovaraju kroz glasnogovornike poput Dragana Čovića i Milorada Dodika. Oni isti koji su sa kokardama pripremali i provodili genocid do 92. do 95. vođeni četničkom ideologijom, danas, nažalost, nesmetano se postrojavaju širom genocidne tvorevine Republike Srpske. Naša zemlja nije slobodna zemlja. Naša zemlja i mi Bošnjaci živimo period između 11. i 12. genocida, kako sami svakodnevno na javnim servisima u medijima saopštavaju nam predstavnici srpskih oligarhija vođeni četničkom ideologijom. Toga moramo biti svjesni, jer ako kao muškarci, jer kao Bošnjaci koji danas ovdje žive i večeras se gledamo u oči, dozvolimo ikada više da naše sestre, majke, supruge budu predmetom masovnih silovanja i življavanja četničkih hordi, onda mi nismo zaslužni postojanja ni na ovo dunjaluku, a kamoli onome što nas čeka na ahiretu. Oni spremaju to, oni nam pišu na džamijama, na zidovima džamija, kako će klanje nastaviti. Zato s pravom možemo se upitati da li iko prilikom obljetnica genocida, dženaza, ima pravo reći, kao što vrlo često, ne često, nego skoro uvijek se javi neki politički, vjerski ili ne znam ja koji predstavnik koji kaže mi smo spremni oprostiti. Nema niko pravo oprostiti. A drama te sintagme koja se izgovara od Bošnjaka pojedini, još je veća kad znamo da niko od srpskih političara nikada ne traži oprost. Jeste čuli nekad nekoga da uoči godišnjice genocida u Srebrenici kaže molim vas oprostite? Ne. Uoči ti događaja, uoči dženaza, oni veličaju ratne zločince, oni veličaju one koji su počinili najveći zločin, genocid na tlu Evrope poslije Drugog svjetskog rata. Snaga Bosne i sudbina Bosne isključivo je u rukama Bošnjaka. Isključivo. Ali Bošnjaci moraju biti svjesni svog postojanja i svoje države. Svaki Bošnjak mora biti spreman da kaže naglas na svakom mjestu: Bosna i Hercegovina je moja država, ja sam Bošnjak. Naša je Banja Luka, naš je Prijedor, naše je Trebinje, naš je Zvornik, Bosanska Gradiška, Modriča, Trebinje. Bosna je nezamisliva bez tih čaršija, bez tih gradova. To što su neki političari u Sarajevu zaboravili na to, to ne znači da bošnjački narod je zaboravio. Ne smijemo to zaboraviti, koji pomisli zaboraviti zbog desetine hiljada šehida koji su dali živote zbog toga da bi Banja Luka bila u Bosni i Hercegovini i da bi Bosna bila od Drine do Save, Une, u onim svojim historijskim granicama kad je postojala, kad nije postojala ni Srbija, ni Hrvatska. Moramo se boriti protiv nečega što u Republici Srpskoj se sistematski dešava. To je srbizacija i pravoslavizacija. Tamo ne daju da se kaže da postoji bosanski jezik. Tamo ne dozvoljavaju da uđeš u osnovnu školu, a da ne bude Sveti Sava. Ikona Svetog Save.
Neki nosi svoje kuće. Tamo su naša djeca izvrnuta najvećoj diskriminaciji, većoj diskriminaciji nego što su nacisti činili u pojedinim zemljama. Ja to odgovorno tvrdim. Mi moramo braniti našu zemlju, izgrađivati našu zemlju, ne čekat kao što neki političari, kad ja pitam kakav je program, šta, pa kaže desit će se vremenom da Srbi zavole Bosnu i Hercegovinu. Mi Bošnjaci nemamo pravo zbog genocida, 11 genocida koje je napravljeno, čekat da oni zavole Bosnu i Hercegovinu. A neće ni zavoliti. Ako ikom treba veći dokaz, 15. februara na takozvanu krsnu slavu ravnogorskog četničkog pokreta u 63 opštine Republike Srpske bile su postrojene jedinice četničke. I nema sipe. Nikakva sipa nije se pojavila. Noževe su nosili. Pokazivali kako će klat Bošnjake. Nema ni televizijski snimak. Kao što je agresija bila 92. Kao što je genocid bio 92. Mi moramo biti svjesni da oni pripremaju završetak tog projekta. Ja sam ubiđen da neće uspjeti. Dok ne ukinemo Republiku Srpsku, tumor na tijelu Bosne i Hercegovine uvijek će biti. Naša država, Bosna i Hercegovina jedina, treba vašu pomoć. Svakog od vas pojedinačno Bošnjaka. Nije to organizovana država, nije to stabilna država, ima 1000 mahana, ali je naša jedina, najljepša, iako je volimo, razumijet ćemo i njene mahane, i svako će od nas svaki dan učiniti makar jedan korak, makar jedan potez, da sutra bude jača i stabilnija. Ona je naša, ona će biti naša, učinimo sve da dušmani ne uspiju svojim namjerama. Hvala vam.